U Zrenjaninskoj osnovnoj i srednjoj školi 9. maj svečano su otvorene renovirane prostorije za boravak dece predškolskog uzrasta. Zajedničkom investicijom grada Zrenjanina i kompanije CIA obnovljene su prostorije za boravak najmlađih, a kompanija CIA i grad Zrenjanin su uložili sredstva u iznosu od 2.500 evra, a obnovljena je fasada kao interijer objekta. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj u stočarstvu. U pitanju je iznos od 50 miliona dinara. Pravo učešća imaju registrovana domaćinstva i pravna lica iz oblasti govedarstva, svinjarstva, očarstva, kozarstva i živinarstva. Odobravaju se sredstva od 25.000 do 2,5 miliona dinara, s tim da je povraćaj 50%. Konkurs je otvoren do 31. marta i bliže obaveštenja mogu se dobiti u pokrajinskom sekretarijatu i na njegovom sajtu na kojoj je naznačen kao konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za opremanje farmi. Danas je u Kristalnoj dvorani u Zrenjaninu nastavljen turnir u malom fudbalu Igrajmo za 16, koji organizuju grad Zrenjanin, Sportski savez i sportski objekti povodom tragične pogibije 16 radnika RTS-a u NATO bombardovanju. U prvoj utakmici igrali su policija i vatrogasni bataljon. U dramatičnoj završnici rezultat je bio 2:2, a boljim izvođenjem penala u polufinale su se plasirali vatrogasci u drugoj utakmici, također posle izvođenja penala. Vodovod i kanalizacija savladali su čistoću i zelenilo rezultatom 11:10. Polufinale se igra utorak u 10 časova i sastaju se javno preduzeće Urbanizam i vatrogasni bataljon i u drugoj utakmici fudbalske sudije i vodovod i kanalizacija. Grad Zrenjanin priključit će se globalnoj akciji Sad za našu planetu u subotu 25. marta. Reč je o globalnoj akciji u koju se uključuju pojedinci, organizacije i institucije sa zajedničkim ciljem da pošalju snažnu poruku da je moguće nešto preduzeti protiv klimatskih promjena. Akcija Sad za našu planetu biće sprovedena od 20:30 do 21:30, kada će na Trgu slobode biti ugašena kompletna rasveta. Razvojna agencija Srbije objavila je javni poziv za učešće u programu podrške početnicima za zapošljavanje posla, Startup. Program je namenjen fizičkim licima i privrednim subjektima koji u trenutku podnošenja prijave ne posluju duže od 2 godine, a u cilju podrške samozapošljavanju i unapređenju poslovanja privrednih subjekata početnika, a koji će se baviti proizvodnjom, preradom i uslužnim delatnostima. Opšti cilj programa je da kroz podršku otvaranja novih, mikro, malih i srednjih privrednih društava i preduzetničkih radnji, kao i podsticaj otvaranja novih radnih mesta. Teniski savez Srbije predložio je Međunarodnoj teniskoj federaciji da Zrenjanin bude domaćin meča play-offa za popunu svetske grupe B-Fed Kupa za 2018. godinu između Srbije i Australije 22. i 23. aprila ove godine. Konačna odluka od strane ITF-a biće doneta nakon posete njihove delegacije Srbiji, što je planirano u najskorije vreme. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme sa temperaturom do 20 stepeni.